društvo ne želi pojedince koji su svesni i budni na aktuelnu situaciju što se dešava kod nas i u svijetu. Oni prosto tokom svog postavljenog obrasca obrazovanja žele da naprave ljude koji slede taj obrazac, kopiraju ga i prilagođavaju se tom obrascu obrazovanja koje su oni postavili. Jednostavno, u takvom društvu hipnotisana svetina je verni čuvar sistemski dogmi i svakog budnog i svesnog čovjeka koji razmišlja svojom glavom nazivaće nenormalnim čovjekom. Reč škotskih zidara ili masona, 33. stepen, stvorio je red haosa. Šta znači red haosa? Red haosa znači oni vam naprave problem o kojem ćete vi razmišljati, sistemski propaganda, medija, 24 časa, propagirat će sve to, gdje vi nemate vremena da razmišljate o stvarnom problemu kojeg oni polako instaliraju u novi sistem. Da vam pojasnim, situacija trenutna na Kosovu, to je drama čovječanstva koja se odigrava svugdje u svijetu. Vi morate da shvatite da sve što oni isceniraju i naprave ima razloga. Razlog je taj da nesmetano pljačka se odvija u svim republikama stare Jugoslavije. Navešću vam jedan primjer anglosaksonske firme Rothschildove Rio Tinto. Ona eksploatiše rudnike na Kosovu, također prisutna je u Bosni, Hrvatskoj, Sloveniji, Crnoj Gori, Makedoniji, Albaniji. Naravno, prisutna je čak i u mom kraju, u zapadnoj Srbiji, u Rađevini. Eksploatišu reku Jadar, minerale i verovatno krenuću eksploatisanje rudnih bogatstva koje nisu eksploatisani do današnjeg dana. Drugi problem koji instaliraju kod nas, to su emigranti. Znači, nesmetano ulaze, dobijaju papire srpske i naseljavaju ih na prostore, opet kažem, stare Jugoslavije i ostali evropskih država. Što znači? Da ljudi preokupirani problemom na Kosovu nisu sposobni da shvate da Srbije više neće biti. Kao ni Hrvatske, kao ni Bosne, kao ni svih tih banana republika što su konstruisali. I dalje će se raditi za 200 eura u robovlasničkom sistemu, mafije globalista i napretka neće biti. Uvozeći jeftinu radnu snagu, vi nemate pravo glasa, bit ćete manjina u vašim državama, tako to što se dešava na Kosovu, to je jedna obična farsa na koju vi imate vremena da odgovorite. A niko vas i ne pita. Znači, vi morate da shvatite da je realni problem eksploatisanje globalista, realni problem uvoz ilegalnih emigranata iz 50 raznih država, uništavanje belih naroda evropskih i pravljenje multikulti društva, pravljenje novog svjetskog poretka. To treba shvatiti za ozbiljno i pokušati odupreti se na svaki mogući način. Jer to je apsolutna kontrola i bliži se kraj svemu tradicionalnom što je nekad bilo.
vi shvatite, smatrajte kako poželite, ja sam rekao realnost šta se dešava. Hvala vam na pažnji, do sljedećeg javljanja.